kada se plijen i ono što Allah subhanahu wa ta'ala da vjernicima bude zadržavao i prelazio iz ruke u ruku bogatih samo bogataša. I ono što Allah da od imetka i dunjaluka vjernicima zadrži se samo među bogatima i onda samo kruži iz ruke u ruku bogatih kad se to desi. A upravo danas vidimo u islamskom ummetu da imetak i blagodati koje je Allah subhanahu wa ta'ala dao ovom ummetu ostaju i vječito ostaju i kruže samo u jednim te istim rukama. U rukama uskog i malog broja i uskog kruga ljudi. I kad emanet, povjerenje, postane profit, zatim kada se zekat bude uzimao kao globa, kao novčana kazna, kad se bude tako doživljavao. I upravo danas većina ljudi, oni koji imaju obavezu zekata, tako zekat i doživljavaju. I kad se prestane učiti radi vjeri, ovdje se odnosi na šerijat, izučavanje vjere. Kad se bude vjera izučavala da bi se zaposlio, da imaš posao, da imaš diplomu, da dobro i lagodno zarađuješ, kad se radi toga bude vjera izučavala, to je jedna od ovih 15 stvari koji upućuju na to da treba čekati Allahovu kaznu. Upravo zbog toga imamo puno učenih neznalica. Jer on nije ni učio da ukloni svoje neznanje i zamijeni ga znanje. Nije ni učio. On je učio radi diplome. I ima diplomu, a neznanja i ostalo. Dalje, kada čovjek bude slušao svoju ženu, ovo ovako samo da stanemo i da ništa ne komentarišem. Kada čovjek bude slušao svoju ženu, a kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ne sluša svoju majku. Ima li i treba li puno da se zagledamo oko sebe i u sebe i sve ovo prepoznamo? Ne treba. Treba samo da čekamo ono što je najavio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu. Zatim bude prisan sa svojim prijateljem, a ne bude prisan sa svojim babom. Bude poslovan sa babom. Šta to znači? Ima nekog prijatelja, njemu otkriva svoje tajne, sa njim se savjetuje, od njega traži savjeta, njemu otkriva sve svoje i što smije reći pred ostalim ljudima i ne smije. A sa babom kad sjedi, nemaju šta da pričaju. Jedva popiju kafu. Niti u 10 minuta nemaju šta da razviju. To je ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio. Zatim se budu dizali glasovi u mesdžidima. Ljudi će izgubiti osjećaj za mesdžid. Da je to Allahova kuća koja je napravljena isključivo radi ibadeta, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, namaza, učenja Kur'ana, izučavanja Allahove vjere. Podići će se glasovi po džamijama. Kod nas ne samo da su se podigli glasovi po džamijama, nego se i tuku po džamijama. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva svake fitne. Zatim da će vođa plemena biti fasik. To može biti iz više razloga. Iz razloga da će ljudi toliko se odmetnuti od vjere da će fisk i grijeh kod njih biti velika stvar. Tako da će za svoje vođe uzimati one koji najviše griješe. Jer će u njihovim očima biti najvredniji, najhrabriji. Ili u najmanju ruku da vjera neće imati nikakvog utjecaja i nikakve vrijednosti, da će ljudi sve druge vrijednosti stavljati prije vjere. Sve drugo će biti kod ljudi vrijednije od vjere, od ahlaka, od morala. Pa će onda za svoje vođe birati fasike, griješnike, koji prednjače u grijehu. I vi vidite, evo, analizirajte izbore u nas i vidite ko najviše glasova more dobiti. Dalje, kada se bude čovjek poštovo, izražavalo mu se poštovanje i kram. I bude se lijepo hodilo prema njemu, ne zato što on ljudima pomaže, što je dobar čovjek, što im daje lijepe savjete. Ne zato, nego zato što se boje njegovog zla.
da će im nanijeti kako zlo. Da će im nanijeti kako zlo. Ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio od fitnih iskušenja je posebno priča. Da će se raširiti plesačice i muzički instrumenti. Zaharat znači raširiti se, toliko biti prisutne, na svakom koraku biti prisutni. Onda kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ove stvari objašnjavao, to se nije moglo zamisliti. Ashabi su vjerovatno imali poteškoća da zamisli kako će se to tako raširiti. A danas mi ne možemo zamisliti kako bi to izgledalo bez te muzike, bez tih plesačica, bez pjevačica, bez ekrana, bez radiostanica. Kako bi ne može se zamisliti da u svijetu postoji neki televizijski radio i neki drugi program ili bilo kakva druga manifestacija politička ili ekonomska ili šta god hoćete, bez šejtana, bez instrumenata muzičkih i bez plesačica. Danas u kući, na poslu, na pijaci, kud god makneš, čak se muzika takmiči i sa ezanom. Često se ezan ne može čuti od muzike. Do te mjere se to raširilo. To zlo u koji i većina, i dan danas većina muslimana sumnja uopšte da je to zlo. I neće da prihvati uopšte da je to haram. Zatim će zadnji u ovom umetu, posljednje generacije ovog umeta proklinjati one prve. Proklinjati one prve generacije. Ovo proklinjanje, bukvalno proklinjanje, da kaže prokleti bili, se već dešava. I to baš od onih koji sebe pripisuju ovom umetu. Većina, ogromna većina šija danas proklinju većinu ashaba. Proklinju. I to najbolje, najodabranije ashabe proklinju. Ebu Bekra radijallahu anhu, Omera radijallahu anhu, Aishu radijallahu anhu. Iako sebe nazivaju od simpatizerima Allahovog poslanika i njegove porodice. Pazi, sebe nazivaju tako šija. A onda proklinju one za koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ih najviše voli. A proklinjanje se može shvatiti i ono što se dešava od većine ovog ummeta. Čak i od onih koji sebe smatraju učenjacima, da za prve generacije kažu da je njihov put i metod i njihov način razmišljanja i prihvatanja Allahove vjere zaostao, da se to danas tako ne može primijeniti, da je njihov, kako se na arapskom kaže, put eslan, da su oni bolje prihvatali, ali da je naš put i metod i prihvatanje vjere ahkem, kao mudri. Nismo mudri. Pa kad se sve to desi, ovih 15 stvari nabrojani, tada čekajte crveni vjetar, očekujte crveni vjetar i zemljotrese i očekujte da zemlja guta stvari i očekujte da Allah subhanahu wa ta'ala ljude izobličuje i Allahove ajete i znakove tetetaba'u kenizamun kuti'a silkuhu tetetaba', kao i dolazit će i očekujte Allahove ajete, dolazit će jedni iza drugog kao što bobci sa prekinutog lanca spadaju jedan za drugim. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم